Afera respiratori dobila je svoj, kakav takav, sudski epilog. Fahrudin Solak i Fikret Hodžić definitivno idu u zatvor u Vojkoviće. Odluka je to suda koji je odbio njihove zahtjeve za odgodu izvršavanja zatvorske kazne. Isti zahtjev uputio je i Fadil Novalić. Ni njemu se ne ide u zatvor. Ni uskoro, a ni nikako. Odgovor još čeka. Prethodni mjesec Apelaciono vijeće suda Bosne i Hercegovine donijelo je drugostepenu odluku u predmetu respiratori. Potvrđena je prvostepena osuđujuća presuda, čime je potvrđena kazna zatvora za Fadila Novalića, Fahrudina Solaka i Fikreta Hodžića na ukupno 15 godina zatvora. Ovom presudom bivši federalni premijer Fadil Novalić osuđen je na 4, Fahrudin Solak, suspendovani direktor Federalne uprave civilne zaštite na 6, te Fikret Hodžić, vlasnik privatne firme Srebrna malina na 5 godina zatvora. Gostujući u centralnom dnevniku sa Senadom Hadžifejzovićem, Hodžić je istakao da mu je presuđeno za ono za što se uopšte nije teretio, te je još tad najavio da će uložiti žalbu. Ja sam vjerovao da je ovo zemlja za koju se borili ljudi, da je napravljena na način da u njoj postoji neki sud koji će donijeti istinski sud i koji će omogućiti svakom nevinom čovjeku da se, kako da kažem, na jedan ispravan način izbori za ono iza čega stoji. I zato ja nemam problem. Rekao sam ti kad sam bio prošli put ovdje. Ako postoji bilo šta, zbog čega bi ja trebao da idem u zatvor, ja ću otići. I šta se na kraju desilo nakon 3 godine? Istina je, idem u zatvor. Zašto? Za djelo za koje mi se nikad nije sudilo i koje nisam imao u optužnici. Ako je to pravo ove države, vjeruj mi, dođi, pošalji ekipu kad budem krenuo u Vojkoviće, uzdignute glave ću otići i odslužiti svoje 3,5 godine. Jer znaš zašto? Za 3,5 godine ću izaći svjetlijeg obraza od svih onih koji su ostali na slobodi ovdje, a koji su radili ovo što jesu. Šta su uradili? Poslali nevinog čovjeka u zatvor. Solak i Hodžić podnijeli su molbu sudu Bosne i Hercegovine za odgodu izvršenja kazne zatvora, a naknadno je to uradio i Novalić. Zahtjev je predat, to je moje zakonsko pravo, sada očekujem odluku. Detaljnije informacije dala je Novalićeva advokatica Vasija Vidović. Gospodin Novalić je preuzeo poziv za izvršavanje, onako kako je to od njega sud i tražio, i izdržavanje kazne je predviđeno od 6. marta pa nadalje. Zakon o izvršenju krivičnih sankcija vrlo precizno određuje razloge zbog kojih je moguće na jedan kraći period odložiti tu kaznu, odnosno maksimalno na godinu dana u skladu sa tim zakonskim odredbama. Mi smo zatražili odlaganje izvršenja kazne iz razloga koje predviđa taj zakon i oni su uglavnom poslovne prirode. S obzirom na to da su ranije podnijeli molbu sudije, Solaku i Hodžiću odbio molbu. Ova odluka nije pravosnažna s obzirom da će advokati prema pisanjima medija uputiti žalbu koja u ovakvim slučajevima odlaže izvršenje. Rok za žalbu je 3 dana, no žalba odlaže rješenje najkasnije do naredne sedmice. Također, Vlada Federacije Bosne i Hercegovine je danas na hitnoj telefonski održanoj sjednici donijela rješenje kojim se Fahrudin Solak razrješava dužnosti direktora Federalne uprave civilne zaštite sa danom 26.1.24. godine zbog ispunjavanja uslova za prestanak radnog odnosa u organu državne službe.